Na lokaciji kisele vode, koja je u prošlom vijeku bila i tradicionalno izletište Bjelopoljaca, ostale su samo ruševine, ali i lijepe uspomene mnogih generacija našeg grada. Za nas u Demokratama i građanskom pokretu URA, ovaj nemar opštinske vlasti je neprihvatljiv. Imamo plan i izrađen projekat da upravo ovdje, u svu neophodnu plansku dokumentaciju, izgradimo bazen. Na taj način, našim sugrađanima priuštit ćemo idealno mjesto za odmor, uživanje i rekreaciju u ljetnjim mjesecima. Uz ovaj projekat otvorit će se i nova radna mjesta, ali i poboljšati turistička ponuda Bijelog polja. Našem gradu su potrebni novi i moderni infrastrukturni objekti koji će mu dati novi, ljepši i moderniji izgled. Bijelom polju su potrebni ljudi sa novom, modernom vizijom razvoja koji će raditi za svoj grad. Bijelom polju su potrebni ljudi za 21. vijek. Zato Bijelo polje za 21. vijek.